Svečana akademija pod nazivom Svetli gimnazija iz veka u vek počela je državnom himnom Bože pravde u izvođenju hora Prijepoljske gimnazije, nakon čega je prisutne pozdravila direktorka Nataša Lučić, koja je istakla da su proslavu jubileja organizovali sopstvenim snagama, uz pomoć bivših, sadašnjih i, kako se nada, budućih đaka. Ona je govorila o istorijatu najstarije Prijepoljske srednje škole, onome što je njeno osnivanje značilo za Prijepolje, kao i onome što danas predstavlja. Našu školu krasi izuzetni međuljudski odnosi i saradnja na svim nivoima. Cilj nam je da unapredimo timski rad i da zaposleni, učenici i roditelji aktivno učestvuju u donošenju odluka u cilju unapređenja rada škole. Također radimo i na podržavanju inicijativa, razvijanju preduzetničkog duha, saradnji sa drugim ustanovama, organizacijama i lokalnom zajednicom u cilju razvijanja preduzetničkih kompetencija učenika. Podržavamo realizacije projekata kojima se razvijaju opšte i međupredmetne kompetencije, težimo da razvijemo međunarodnu saradnju i stvaramo uslove za što bolji lični napredak i uspeh učenika i profesora. Svetla će naša gimnazija. Na akademiji je ponosno istaknuto da su učenici i učenice ove obrazovne institucije nosioci brojnih nagrada i priznanja sa različitih nivoa takmičenja, a većina njih su postali akademski građani i građanke, ugledni i cenjeni u svojim zajednicama i stručnim krugovima. Ovo je potvrdio i predsjednik privremenog organa opštine Prijepolje Izudin Šantić, koji se obratio prisutnima u ime lokalne samouprave. On je rekao da je gimnazija od nastanka bila stecište slobodoumnih intelektualaca koji su osim prosvetno-vaspitnog rada sa mladim generacijama davali i pečat društvenom životu, a tako je ostalo do danas. Malo je reći da je gimnazija decenijima bila i ostala rasadnik kadrova za potrebe privrede, zdravstva, prosvete, kulture, lokalne samouprave. Ako se osvrnemo oko nas, pa gotovo da nema preduzeća javnog ili privatnog, a da je ne vodi ili ne igra važnu ulogu u njegovoj kadrovskoj strukturi bivši đak Prijepoljske gimnazije. Naravno sa fakultetskom diplomom, master pa i doktorskim studijama. A da ne govorimo o privrednicima, kulturnim i javnim radnicima koji su u krugu najistaknutijih rukovodilaca opštine, okruga pa i Republike Srbije. U susret obeležavanju jubileja raspisani su likovni i literarni konkursi na temu Svetli gimnazija iz veka u vek i održan je školski turnir u malom fudbalu u kojem je najuspješnija bila ekipa trećeg razreda. Nagradu za najbolji likovni rad osvojili su Minja Lučić i Denijal Veljagić. Treća nagrada za književni rad pripala je Emiliji Potežici, druga Mati Raduloviću, a prva Mineli Rondić, učenici trećeg razreda koja je zajedno sa nekadašnjim đakom gimnazije Lazarom Cvijovićem vodila program. Program koji je režirao profesor muzike Damir Rondić pripremili su i zajednički realizovali brojni profesori i profesorice i sadašnji i bivši đaci. Kroz glumu, pesmu, muziku i igru oni su pokazali bogatstvo svojih talenata, a sve je bilo protkano nastupima hora i čitanjem delova monografije objavljene povodom stogodišnjice autora Ljubomira Šuljagića i Hadža Mušovića. U velikoj sali su se okupile brojne generacije koje je iznedrila Prijepoljska gimnazija, koja je svoj 110. rođendan dočekala sa 350 đaka u 16 odeljenja.